Autoputevi spajaju gradove i ljude. Oni su naši najstariji saveznici u borbi sa daljinama. Infrastruktura modernog doba postavila je pred današnje graditelje puteva težak zadatak – izgraditi uvijek kvalitetniju, sigurniju i bržu saobraćajnicu. Elnos Grupa je u proteklih 6 godina bila ponosni dio izgradnje autoputa Banja Luka-Doboj, poduhvata najvišeg značaja za saobraćajnu integraciju unutar Republike Srpske. Moderna saobraćajnica je duga 71,9 km i čine je dionice Prnjavor-Doboj i Banja Luka-Prnjavor. U okviru prve dionice naši timovi su izradili projektnu dokumentaciju elektrofaze. Izvršili smo elektroinstalaterske radove te postavljanje TK kablovske kanalizacije i SOS telefona. Omogućili smo i elektroenergetsko napajanje ITS portala, rekonstruisali i izgradili SN i NN kablovske vodove. Izradili smo i 3 montažne betonske trafostanice snage 630 kW i jednu stubnu trafostanicu te instalirali rasvetne stubove sa pratećom opremom. Također je bitno napomenuti da smo izvršili polaganje i izgradnju TK kanalizacije do cijele trase autoputa od Banja Luke odnosno od Laktaša do Doboja i uduvavanje optičkog kabla koji služi za povezivanje Centra za kontrolu saobraćaja Mahovljani i Centra za kontrolu saobraćaja Kladar i Doboj. Elnos je bio zadužen za izradu projektne dokumentacije elektrofaze i na dionici autoputa Banja Luka-Prnjavor. Na ovoj dionici smo izvodili radove koji su obuhvatili rekonstrukcije 400 kV i 110 kV dalekovoda. Izvršili smo izmještanje SN i NN mreže te instalirali 4 montažne betonske trafostanice tipa Biosko CS vlastite proizvodnje. Naši timovi su postavili osvjetljenje na ukrštanjima, magistralnim putevima, petljama Mahovljani 2 i Drugovići i putnom odmorištu Vrbas, ali izgradili i sistem napajanja sa 2 nezavisna izvora. To je pionirski projekat koji je kompanija Elnos u saradnji sa investitorom na njihov zahtjev izgradila napajanje tako da ni u jednom momentu ne može da dođe do nestanka električne energije bitnih infrastrukturnih objekata kao što su petlje, kao što su ITS portali radi sigurnosti vožnje i napajanja svih ovih objekata. Autoput Banja Luka-Doboj je savremeno infrastrukturno rješenje koje je mnogo više od saobraćajnog spoja dva grada. Ovo je autoput koji posjeduje potencijal za povezivanje sa evropskom mrežom modernih saobraćajnica kroz uvezivanje sa koridorom 5C i koridorom 10. Ponosni smo što smo kroz rad na ovom poduhvatu bili dio ispisa priče nove saobraćajne budućnosti regije.